Visoke temperature koje se u drugoj polovini juna belaže u Srbiji ubrzale su zrenje pšenice. Žetva pšenice je jedan od najtežih poljoprivrednih poslova jer mora da se radi po najvećoj vrućini kada je hlebno zrno najsuvlje. Meštani sela Gnjilan se suočavaju sa problemom kombajniranja svojih useva. Kažu da je u njihovom mataru samo jedan kombajn i u strahu su da neće na vreme sakupiti letinu. Traže pomoć lokalne samouprave. Mi ne krivimo nikoga, ni lokalnu samoupravu, ni mesnu zajednicu, ali tražimo, apelujemo da nam se pomogne, da se to obavi na vreme, šta noćas kako je bilo, pa da je pao grad, pa da oluja i to se napravi pakos i gde šta. Šta je radio onaj čovek koji je cele godine i čeka to da ubere, da bi imao nešto. Tako da apelujemo samoupravi da iznađe neko rešenje. Ne mora, na kraju ne mora ali ja mislim da je, oni imaju resor za poljoprivredu tamo. Taj načelnik grada, on ima resori, ovaj, ona, pa taj što je za poljoprivredu, da dođe se angažuje, možda ima nekog poznanika negde, pa ima negde kombajni, pa da zove, pa da dođu, da bi se to obavilo. Možda je ovo sada post festum, ali da se to ne bi događalo u narednom periodu, mislim da bi e građane Gnjivana, poljoprivrednike, trebalo na neki način organizovati, napraviti jedan sastanak i onda kontaktirati sa davocima usluga, kombanjera, kako se oni to zovu, a iza toga bi mogla opština ili lokalna samouprava da ipak ne izvrši pritisak, nego da svojim autoritetom pokuša da, da vodi računa o, osegacima odnosno poljoprivrednim proizvojačima. Do pre 15. godina postojali su štabovi za žetvu u jedinicama lokalnih samouprava U gradskoj upravi Pirota kažu da je jedino rešenje problema međusobni dogovor proizvođača i kombajnera Sad je privatni kombajneri privatne parcele znači mi kao želimo da pomognemo normalno i ja molim te ljudi se malo strpe ili je počela žetva Ove mi podatke koje ja imam od ranih godina E, taj deo Gdjelana, Blata, Kostura, dolaze ljudi iz Leskovca i to za jednog dana to završi. Mislim da će i ove godine to biti tako. Ko formira cenu? Pa f, na nivou Srbije se formira cena i uglavnom se poštuje ta cena i mislim mi to nemamo. Znači lokalno zlupravo sa formiranim cenom nema nikakve dodere. Prema podacima Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Pirotu, u Pirotskom okrugu se obrađuje oko 32.000 hektara. Meštani sela Gnjilano očekuju da će narednih dana problem biti rešen, a pošto je žetva u ranoj fazi, još uvijek je nezahvalno govoriti o prosečnim prinosima.